Najkasnije do 23. decembra bit će zakazana sjednica Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na kojoj bi bio izabran novi savjet ministara, rekao je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Od tri ministarstva koja je ova stranka dobila, Dodik je otkrio imena dvojice ministara. Što se tiče SNSD-a, pored predsjedavajućega, za ministra za ekonomske odnose i spoljnu trgovinu će Staša Košarac, a za ministra za saobraćaj i veze iće gospodin Mitrović, Vojin Mitrović. Staša Košarac, šef kluba poslanika SNSD-a u Parlamentarnoj skupštini BiH, važi za čovjeka od Dodikovog povjerenja te neformalnog političkog gospodara u istočnom dijelu Republike Srpske dokle doseže njegova izborna jedinica. Novinarima Cina nije želio govoriti o tome šta je radio prije nego što je započeo političku karijeru, osim da mu je prvo zaposlenje bilo u privatnoj firmi. Vojina Mitrovića šira javnost upoznala je u poznatoj aferi Dva papka, koja je buknula koncem 2014. godine, kada je objavljen snimak razgovora u kojem tadašnja premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović govori o kupovini poslanika radi formiranja parlamentarne većine. Pored Košarca i Mitrovića, SNSD je dobio mogućnost da da i treće ime na poziciju ministra za ljudska prava i izbjeglice, ali za sada to ime nije otkriveno. O tome će kao i o izboru zamjenika biti odlučeno u skladu sa dogovorom sa koalicionim partnerima, rekao je Dodik. Za sada je poznata težnja DNS-a. Ha, na primjer, zašto ne bi DNS imao jednog ministra u savjetu ministara? Mislim da podrška koju smo mi dali na nivou BiH to zasluži. Karte još nisu otkrili HDZ Bosne i Hercegovine i SDA. Poznato je da će HDZ i dalje zadržati Ministarstvo financija i trezora te pravde, a dobit će i Ministarstvo civilnih poslova i komunikacija. SDA će imati ministre u Ministarstvu spoljnih poslova, Ministarstvu bezbjednosti i Ministarstvu odbrane. Međutim, u javnosti se spekuliše da je izvjesno da će ministar bezbjednosti biti Fahrudin Radončić, lider SBB-a, koji je već jednom i obavljao ovu funkciju. Financije i trezor bi i dalje trebalo da obavlja Vjekoslav Bevanda iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Kao nasljednik Igora Crnatka najčešće se spominje ime Denisa Zvizdića, ali i Bisere Turković.